Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Zbog apsurdnih predloga o transformaciji nacionalnih parkova Crne Gore u društvo sa ograničenom odgovornošću na Durmitor prostoru pod UNESCO-vom zaštitom prijeti izbacivanje sa liste svjetske baštine, upozorava NVO Centar za razvoj Durmitora. Budžet turističkih organizacija je ispod nivoa koji obezbjeđuje snažno djelovanje na ciljnim tržištima, ocijenjeno je na sjednici Skupštine Nacionalne turističke organizacije NATO. Ujedinjene nacije su danas uslijed sve većih tenzija u istočnoj Ukrajini pozvale sve strane u sukobu da u potpunosti poštuju prekid vatre predviđen mirovnim sporazumom postignutom u februaru u Minsku. Teške ekonomske sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji optuženoj da podržava proruske separatiste na istoku Ukrajine trebalo bi da budu produžene do januara 2016. saznaje agencija AFP pozivajući se na izvore bliske EU. Zakonska rješenja po kojima direktore škola imenuje i razrešava ministar zaobilazeći školske odbore neophodno je promijeniti, smatraju u Građanskoj alijansi. Glavni odbor Demokratske partije socijalista DPS predložit će da na predstojećem kongresu za predsjednika stranke ponovo bude izabran Milo Đukanović, za njegovog zamjenika Duško Markovića, za predsjednika novoformiranog političkog savjeta Svetozar Marović. Podgorička policija preduzima sve aktivnosti kako bi otkrila ko je zapalio automobil generalnog sekretara Saveza sindikata Crne Gore SSCG Marka Nikčevića, saopšteno je iz uprave policije. 8 od 10 ekstremista koji su bili optuženi za oružani napad na pakistansku aktivistkinju Malalu Jusufzai 18 oslobođeni su, saopštio je sud. Nakon što su teroristi IDL-a zatvorili vodu na Eufratskoj brani Ramadi, stanovništvo tog područja naišlo je na ozbiljne probleme s nestašicom vode, javlja. Predsjednik Ukrajine Petro Porošenko zatražio je danas razmještanje mirovnih snaga Ujedinjenih nacija duž granice s Rusijom. Debatno takmičenje ovaj dom smatra da je snaga argumenata jedina validna u okviru kojeg će studenti razmijeniti argumente o integracijama Crne Gore u Evropsku uniju, EU i NATO počelo je danas i trajeće do nedjelje kada će biti održana finalna debata. Na danas održanoj sjednici žiri za 13. nagradu usvojio je listu od 23 kandidata za to priznanje. Generalni sekretar Saveza sindikata SSCG Marko Nikčević pozvao je nadležne organe i tužilaštvo da riješe situaciju u toj sindikalnoj organizaciji na zakonit način, jer je, kako smatra, njihovom inertnošću stvoren veliki prostor za eskalaciju nasilja i razne manipulacije. Ministri vanjskih poslova i ekonomije Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Albanije potpisali su danas zajedničku izjavu o Jadransko-jonskom gasovodu IAP, kojom su potvrdili snažnu podršku implementaciji projekta koji je, kako je naglašeno, od izuzetnog značaja za zemlje regiona Južne i Centralne Europe, kako u smislu energetske sigurnosti, tako i u pogledu diversifikacije izvora. Osobe povezane sa organizacijama koje su međunarodno priznate kao terorističke upotrebljavaju internet i društvene mreže kako bi regrutovali mlade sa Kosova, rekao je danas direktor Odeljenja za antiterorizam u policiji Kosova Fatos Makoli. Kažnjavanje onih koji vrbuju, regrutuju i obučavaju ljude za odlazak na strana ratišta je izuzetno bitno kako bi se suprotstavili Islamskoj državi, zaključili su na sastanku predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić i specijalni predsjednički izaslanik za globalnu koaliciju za suprotstavljanje IDL-u general John Allen. Ministarstvo održivog razvoja i turizma je u saradnji sa Reciklažnim centrom u Podgorici, Unijom poslodavaca Crne Gore i Direkcijom za razvoj malih i srednjih preduzeća obilježilo Evropsku nedjelju održivog razvoja organizovanjem niza aktivnosti tokom kojih je skupljeno oko 500 kg materijala za Reciklažni centar. Strategija za povratak Krima je spremna i uskoro će taj dokument biti predstavljen javnosti, izjavio je predsjednik Ukrajine Petro Porošenko. Opširnije na portalu www.crna.gore.me